sinonim za proizvodnju i instalaciju visokosofisticiranih uređaja za prečišćavanje otpadnih i oborinskih voda i vodovodnih sistema, Regeneracija DOO. Poštovani gledalci, ovo je Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. ...25 godina od masakra u Ferhadiji, koji označio i početak opsade Sarajeva. Oprostiti, a ne zaboraviti. Ja ne bi ni oprosio, ni zaboravio. Narodna skupština Republike Srpske u srijedu o zahtjevu za izglasavanje nepovjerenja entitetskoj vladi. Sve glasniji poziv Đokiću da podnese ostavku. Teška ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini. Građani kupuju gramima, domaćoj proizvodnji nada strani turisti. Sama tržnica od onaj turista i tako ti stvari, onaj naši dijaspori, a naš normalan svijet malo teži. Čelnici G7 nisu usaglasili zajedničku izjavu o klimatskim promjenama. Nivo prijetnje od terorizma u Velikoj Britaniji smanjen sa kritičnog na ozbiljan. U Sarajevu je danas obilježeno 25 godina od masakra u ulici Ferhadija. Čekajući u redu za hljeb tog 27. maja 1992. godine, od granate ispaljene sa srpskih položaja oko Sarajeva poginulo je 26 ljudi. Predstavnici vlasti danas su odali počast nevino stradalim žrtvama. Brojni građani i delegacije okupili su se u ulici Ferhadija, nekadašnja Vase Miskina, na mjestu gdje se na današnji dan prije 25 godina desio prvi i jedan od najvećih masakara na grad Sarajevo i državu Bosnu i Hercegovinu. U redu za hljeb tog dana ubijeno je 26, a teže i lakše ranjeno 108 Sarajlija, koji nisu ni slutili da je to početak opsade grada i period koji će trajno obilježiti njihove živote. Došao je ovdje hljeb, onaj sa kamionom, i mi smo izašli, ja i kćerka. Muž mi je bio u bolnici, ranjen, on je bio gore glavni organizator. Njemu su Srbi dali onaj mašinku i policijsku auto. I ovaj njegov komandir i sve, rekao mu svaka čast, Hando, za odbranu što se stao. On je bio ranjen, ja sam ovdje stajala, međutim naišao je moj komšija iz Vogošće i kaže tamo su onaj pobili krše i ja sam otišla do rodice. Do rodice na Mihrvode, a ostavila sam kćerku ovdje u redu. Dok sam ja gore došla, oni su bacili 4 granate. Prošlo je 25 godina nade i želje da počinjeni zločini budu kažnjeni. Abdullah Muslimbašić bio je svjedok masakra i, kako kaže, jedini preživjeli koji redovno dolazi na obilježavanje godišnjica u nadi da će sresti nekoga s kim može podijeliti teška sjećanja. To se ne zaboravlja, to se i u snu i najavi i uvijek. To se ne može zaboraviti. To je, zaboravit ću kad umrem. Jer toliko krvi, toliko jauka, toliko... Ja nisam sebe vidio, ali vidio sam druge. Sjećanje ne blijedi jer su od tog trenutka svi građani Sarajeva postali svakodnevna meta granata i snajpera sa brda, a danas su simbol hrabrosti i ponosa. Ranjeni i preživjeli trebaju svjedočiti i opominjati. To je, što se ono kaže, oprostiti, a ne zaboraviti. Ja ne bi ni oprosio, ni zaboravio. Jer tu su ljudi stajali za hljeb. Bio je i kamion sa sladoledom, neko je htio nešto da kupi. Sarajlije nisu ni slutile da je taj 27. maj 1992. godine oko 9 sati i 55 minuta bio početak opsade grada, koja će trajati narednih 1425 dana. Zvanično, opsada je okončana u februaru 1996. godine. Stranka demokratske akcije najoštrije je osudila jučerašnju izjavu odlazećeg srbijanskog predsjednika Tomislava Nikolića, koji je kazao kako se nada da će jednog dana Srbija i Republika Srpska biti jedno. Kako su naveli u saopćenju, SDA se nada da sa odlazećim Nikolićem odlazi odnos Srbije prema Bosni i Hercegovini koji je on oličavao.
Izjave kojima se atakuje na teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine su prepreka obnovi dobre saradnje zemalja Zapadnog Balkana koju Srbija verbalno proklamuje. Bosna i Hercegovina je očuvala svoj teritorijalni integritet i suverenitet i u mnogo težim okolnostima, pa i onda kada je na Bosnu i Hercegovinu vršeći otvorenu agresiju atakovao Miloševićev srbijanski režim, u kojem je Nikolić imao značajnu ulogu. Neka se bave pitanjem jedinstva vlastite države i stanjem ljudskih prava u njoj. U to sigurno ne spada jučerašnja ramazanska čestitka muslimanima u Srbiji tako što će im pred džumu vlast srušiti džamiju. A nakon oštrih izjava čelnika SDA Bakira Izetbegovića na račun SBB-a, lider te stranke Fahrudin Radončić poručio je da ne želi u mjesecu Ramazana odgovarati Izetbegoviću. Na upite medija da prokomentira izjave predsjednika SDA, Radončić je poručio kako, za razliku od Izetbegovića, duboko poštuje Ramazan i dobri muslimanski običaj, da to nije vrijeme polemika, pa ni političkih svađa koje Izetbegović godinama uporno vodi sa svima. A pokušaj prodaje rudnika Ljubija uzdrmao je političku scenu u RS-u. Narodna skupština Republike Srpske u srijedu 31. maja na posebnoj sjednici razmatraće zahtjev opozicije u tom BH entitetu za izglasavanje nepovjerenja entitetskoj vladi. Vladajući SNSD tvrdi da do smjene vlade neće doći, dok su istovremeno sve glasniji pozivi pojedinim ministrima da podnesu ostavku. Krajnje je vrijeme da se u Republici Srpskoj aktivira alarm kada je u pitanju potreba za ekonomskim reformama, kažu iz opozicije u manjem BH entitetu. Kako ističu, vlada nikada nije bila gora, a jedan od razloga za pokretanje inicijative za njenu smjenu je i katastrofalno stanje u resoru industrije, rudarstva i energetike. Partija Demokratskog progresa koristi ovu priliku da javno pozove ministra Petra Đokića da podnese ostavku iz razloga svoje nesposobnosti, iako ima iole moralnih principa, ta ostavka treba da se desi i prije 31. maja kada je zakazan postupak procedura razrješenja vlade Republike Srpske. Iz Saveza za promjene računaju i na podršku DNS-a koji je također nedavno pozvao Đokića da podnese ostavku. Ukoliko DNS da podršku vladi Željke Cijanović, pokazaće da u svojim redovima ima tajkune i kriminalce, poručili su iz PDP-a. No prema tvrdnjama lidera SNSD-a u koaliciji nema problema. Želim da potvrdim da sam jučer razgovarao sa Marko Pavićem i da je DNS neće prihvatiti inicijativu da stavi na dnevni red vezano za ovo što je opozicija pokrenula, tako da mi u globalnom koalicijalnom bloku nemamo nikakvih problema. E sad, vjerovatno malo više na elektrostane atmosfere između njih, ali to će proći, nemojte, i vaša dopuna toga neće pomoći. Prema tome, ova koalicija ostaje jedinstvena. Čak i ako inicijativa za smjenu vlade ne dođe na dnevni red 31. maja, iz opozicije tvrde da postoji alternativa. Očekujemo usvajanje dnevnog reda, ali za svaku drugu varijantu, ukoliko se i ne usvoji dnevni red, koalicija Saveza za promjene i Partija demokratskog progresa imaju i drugu alternativu i želimo da sa sigurnošću potvrdimo da će ova tačka dnevnog reda biti predmet rasprave da li 31. ili nekog drugog datuma, to je evidentno. Podsjetimo, lideri Saveza za promjene predali su zahtjev za izglasavanje nepovjerenja aktuelnoj vladi RS-a na 200 stranica. U dokumentu je pored ostalog ukazano na stanje u privredi, uz napomenu da vlada Republike Srpske nije uspjela smanjiti fiskalna i parafiskalna opterećenja, nije uspjela da poboljša ekonomski i socijalni položaj radnika i da unaprijedi stečajni postupak. Dok se političari pokušavaju dogovoriti, građanima je sve gore. Teška ekonomska situacija i visoka stopa nezaposlenosti odrazila se na kupovnu moć stanovništva, koje steže kaiš iz mjeseca u mjesec. Statistike pokazuju da čak 20% građana preživljava dnevno s 3 do 5 maraka. Stručnjaci upozoravaju da rast potrošačke korpe ne prati rast plata, a građani uglavnom kupuju na grame. Kolika je financijska kriza zavladala najbolje pokazuju kadrovi iz Sarajevske tržnice, koja je nakon restauracije juče svečano otvorena. Okolo kalaj, unutra belaj. Ovako bi se otprilike mogla opisati atmosfera koju smo zatekli. Nova fasada, uređeno stepenište, a unutra tek nekolicina kupaca koji uglavnom samo razgledaju, jer, kako kažu, novca nemaju ni za ono najosnovnije. Za mala primanja sve skupo. Pa ja mislim da prosječan građanin sa prosječnom platom ne može sebi priuštiti ovdje što vidi. Izbor je veliki,
ima svega za kupiti, ali mislim da cijene nisu velike, ali su plate i prihodi, kućni budžeti su vrlo niski za da bi čovjek mogao sebi priuštiti sve što bi mu trebalo. Cijene su realne, ne možemo da očekivati da bude nešto jeftino mimo neki, šta ja znam, kad je sve to u jedan krug ide i poskupljenje i sniženje, ali penzioner vrlo teško, ako nema neko da mu pomogne, ne može ni ovo pola školjke kupiti, vjerujte. Zavisno od primanja, ko ima manja primanja, vjerovatno da kupuje manje i da se prilagođava. Građani Bosne i Hercegovine već godinama se nalaze u teškoj situaciji jer je kupovna moć, odnosno životni standard stanovništva, sve lošiji. To osjete i prodavci koji su uprkos lošem životu ipak odlučili ostati u svojoj zemlji i sami zaraditi za život jer im država to nije omogućila. Bave se domaćom proizvodnjom, prodaju domaće proizvode, uzdaju se u strane turiste. Pored svega toga što je malo kirije su povisoke, smanjuje prodaja, nije ko što je nekad bila, ali kakva su primanja, standard života, kupuju na 20 deka, na 10 deka. Cijene spale, proizvod koji ne može se zamrzavati, odmrzavati, friško svaki dan, normalno bolje cijenu spustati, prodati. Sama tržnica od turista i tako ti stvari, naši dijaspori, a naš normalan svijet malo teži, pogotovo ovi proizvodi malo skuplije. Čuvo mjesta ti su izuzetno skupi, šta znam, i ovo svježe mjesto telatne, izuzetno skupa za naša primanja. Uglavnom se baziraju na piletu i tako, tu neki mladi kajmak je sirao. A i kako očekivati bolju sliku kad je početak ove godine donio porast broja nezaposlenih u Bosni i Hercegovini? Prema podacima Agencije za statistiku, broj registrovanih nezaposlenih osoba u januaru ove u odnosu na decembar prošle godine povećao se za 0,4%. Dvostruko ubistvo kod Prijedora. Alija Hrustić sjekirom i nožem ubio je 13 godina mlađu bivšu suprugu Azru i 41-godišnjeg Envera Halilagića iz Bihaća, kojeg je zatekao s njom u kući. Nezvanično, bračni par Hrustić bio je u brakorazvodnoj parnici i nisu proteklih mjeseci živjeli zajedno. Ubica, koji se sam predao policiji nakon kriminalističke obrade, bit će sproveden u okružno javno tužilaštvo Banja Luka radi ispitivanja. Uviđaj na licu mjesta obavio je dežurni okružni javni tužilac okružnog javnog tužilaštva Banja Luka Siniša Marković zajedno sa policijskim službenicima Policijske uprave Prijedor. Tužilac je naložio da se preduzmu sve potrebne istražne radnje i mjere kao i vještačenja radi utvrđivanja svih okolnosti počinjenog krivičnog djela. Tužilac je naložio i obdukciju tijela koja će biti obavljena u Zavodu za sudsku medicinu Republike Srpske. Brojni historičari u Srbiji oglasili su se nakon što je jučer Viši sud u Valjevu rehabilitirao nekadašnjeg četničkog komandanta Nikolu Kalabića. Odluka o rehabilitaciji je sramotna i skandalozna, te podstiče na ekstremizam u regionu. Samo su neki od komentara. Historičari napominju da je Gorska garda pod komandom Kalabića ostavila jedan od najkrvavijih tragova u Drugom svjetskom ratu. Umjesto da se ponosi svjetlom i historijskom antifašističkom borbom i da se s pijetetom sjeća ogromnih žrtava koje su pale u historijskoj pobjedi nad fašizmom, Srbija postaje svjedok sudskih rehabilitacija koje očigledno više nemaju nikakvih granica, navode historičari. Pokušaj rehabilitacije četničkog komandanta Nikole Kalabića je sraman i uvredljiv. Sraman zato što neshvatljivo je da država Srbija, da srpski narod sada, 70 godina nakon Drugog svjetskog rata, treba da pređu na stranu poraženih. Mi smo narod pobednik. Ovakvim presudama i ovakvim pokušajima rehabilitacije vi gurate čitav jedan narod tamo gdje nikad nije bio, na stranu poraženih. Mi smo deo antifašističke koalicije, mi smo deo pobednika. Ovakve presude će nas gurnuti tamo gdje nikada nismo bili. Liberalno-demokratska partija osudila je također sudsku odluku o rehabilitaciji Kalabića uz ocjenu da to samo podstiče ekstremizam u regionu. Rehabilitaciji Kalabića danas se najviše raduju oni koji planiraju da svoje zločince sutra promoviraju u heroje, a građane ostave u vječitim rovovima i podjelama. Rješenje kojim je usvojen zahtjev za rehabilitaciju Kalabića od strane Višeg suda u Valjevu samo je još jedna u nizu sramnih odluka domaćih sudova.
Inače, posljednjih godina sudovi u Srbiji gotovo prema pravilu donose odluke o rehabilitiranju četnika. Tako se odlukom Višeg suda u Beogradu od maja 2015. i četnički komandant Dragoljub Draža Mihajlović smatra neosuđivanim. Među rehabilitiranim su i Milan Radivojević, također jedan od četničkih komandanata, ali i brojni drugi manje poznati pripadnici četničkog pokreta. Bivši američki savjetnik za nacionalnu sigurnost Zbignjev Bžežinski umro je jučer u 89. godini. Bžežinski je poznat američkoj javnosti po veoma oštrim stavovima koje je svojevremeno ispoljavao prema Sovjetskom savezu. U regionu je ostao upamćen kao zagovornik ukidanja embarga vlastima u Sarajevu tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, te bombardiranja Srbije Slobodana Miloševića zbog agresivnih ratova koje je Beograd poveo 90. godina prošlog stoljeća. Ostaće upamćeni kao jedan od rijetkih američkih intelektualaca koji se usprotivio napadu na Irak 2003. godine. U Italiji su se okupili lideri zemalja G7 kako bi na dvodnevnom samitu razgovarali o globalnim pitanjima koja se tiču stotina miliona ljudi. Postignuta je saglasnost oko pitanja kao što su Sirija, Libija i borba protiv terorizma, ali ne i o pitanju klime. Predsjednik SAD-a Donald Trump nije popustio te je ponovo odbio da se obaveže na Pariški sporazum, navodeći da će donijeti odluku o tome iduće sedmice. Dogovor o pitanju klime nije postignut jer američki predsjednik Donald Trump i dalje ne želi poduprijeti Pariški sporazum o klimatskim promjenama. U prvom krugu razgovora za okruglim stolom lideri najrazvijenijih zemalja svijeta usredotočili su se na vanjsko-politička i sigurnosna pitanja, globalni terorizam te stanje u Siriji i Sjevernoj Koreji. Sjeverna Koreja je veliki globalni problem koji će se vremenom riješiti. Riješit će se, možete se kladiti. Juče je potpisana zajednička deklaracija o terorizmu u kojoj je naglašena potreba za pritiskom na internet kompanije da se više bore protiv radikalnih sadržaja što je zahtijevala Britanija. U pozadini napada u Manchesteru razgovarali smo o tome šta još možemo učiniti kako bismo porazili globalni teror. Složili smo se oko toga da prijetnja takozvana Islamska država ne jenjava. Dok gube teritoriji u Iraku i Siriji, strani borci se vraćaju i ideologiju mržnje šire na internet. U Velikoj Britaniji mi već radimo s firmama vlasnicama društvenih mreža u zaustavljanju širenja ekstremističkih materijala i propagandne mržnje koja izopačuje mlade. Izvjesno je da će SAD nastaviti da razmatraju šta da učine sa Pariškim klimatskim sporazumom po kome je potrebno smanjiti emisiju plinova staklene bašte, dok su ostale članice G7 potvrdile privrženost tom dogovoru. S liderima pet afričkih zemalja, Nigera, Nigerije, Etiopije, Kenije i Tunisa, razgovarano je o osjetljivoj temi migracija i to će se naći u završnom dokumentu. Nivo prijetnje od terorizma u Velikoj Britaniji smanjen je sa kritičnog na ozbiljan, dok policija i dalje nastavlja istrage. Uhapšene su još dvije osobe osumnjičene za povezanost s terorističkim napadom u Manchesteru, u kojem je poginulo 22 ljudi, 116 je povrijeđeno, od kojih je 23 u kritičnom stanju. Nakon procjena sigurnosnih službi, smanjen je nivo prijetnje od terorizma. Nivo prijetnje od terorizma smanjen je sa kritičnog na ozbiljan. To znači da je napad vrlo vjerovatan, ali ne i da se očekuje da će se neminovno dogoditi. Vojnici razmješteni u svrhu podrške policiji bit će povučeni u ponedjeljak navečer. U međuvremenu uhapšene su još dvije osobe osumnjičene za povezanost s terorističkim napadom. Tako se broj uhapšenih popeo na 11. Ovo je ogromna istraga u koju su uključene sve sigurnosne agencije. Policija je učinila veliki napredak u istrazi te nastavlja istraživati važne tragove. Vjerovatna su i nova hapšenja. Istraga je otkrila da je Abedi, rođen u Manchesteru od roditelja Libijaca koji su pobjegli od režima Muamera Gaddafija, odrastao u džihadističkom porodičnom okruženju. Bomba koju je upotrijebio bila je moćna naprava kućne izrade opremljena sofisticiranim detonatorom koju mladić vjerovatno nije sam složio prema tvrdnjama stručnjaka. Broj poginulih u napadu na autobus koji je prevozio kršćane kopte do manastira južno od Kaira porastao je na 29, saopćile su egipatske vlasti. 13 ranjenih u jučerašnjem napadu zadržano je u bolnicama. Teroristička organizacija Islamska država preuzela je odgovornost za četvrti napad na kopte od decembra prošle godine. Nakon posjete pape Franje Egiptu prošlog mjeseca, ISIL je najavio da će pojačati napade na kršćane. Krvoproliće se desilo u oči početka muslimanskog mjeseca Ramazana.
Skoro 1600 palestinskih zatvorenika u izraelskim zatvorima okončalo je štrajk glađu, započet 17. aprila. Do prekida štrajka je došlo nakon što je Izrael postigao dogovor s palestinskom upravom i Crvenim krstom oko prava na posjete zatvorenicima. 18 zatvorenika je hospitalizovano i bit će vraćeni u zatvor nakon što im se zdravlje poboljša. Dogovoreno je da će zatvorenici imati pravo na dvije posjete mjesečno, kao i prije nego što su posjete smanjene na jednu, prenose izraelski mediji. Glavni zahtjevi zatvorenika bili su češće posjete članova porodice i dozvoljen pristup javnim telefonima pod nadzorom. Ovo je strašna situacija. Ljudski životi su u pitanju. Moramo više raditi kao Južna Afrika. Vlada i parlament trebaju prenijeti svoje vlastite osjećaje o ovome izraelskoj vladi i kampanja solidarnosti bi željela da razmotre činjenice o zatvorenicima kao pitanje hitnosti. U štrajku je učestvovalo 1578 zatvorenika, uglavnom članova Fetaha, navela je zatvorska služba. Svi su okončali štrajk glađu do petka uvečer. Ne sviđa mi se ponašanje straže u izraelskim zatvorima, koji zapravo kažnjavaju palestinske zatvorenike. Uprava na otoku Roben nas nije kažnjavala, bili su zapravo saosjećajni. U stvari su uvažavali neophodna prava zatvorenika. Štrajk palestinskih zatvorenika u izraelskim zatvorima okončan je pred muslimanski mjesec posta Ramazan. A u džamijama širom naše zemlje sinoć je klanjana prva teravija koja je označila početak mjeseca posta. Ramazan je prilika gdje se svako može približiti najmanje jedan korak bliže, poručeno je iz Banjalučke ferhadije. Među vjernicima je vladala posebna ramazanska atmosfera. Veliki broj vjernika u Ferhat Pašinoj džamiji u Banja Luci klanjao je sinoć prvu teraviju dok su munaru Ferhadije krasili upaljeni kandilji. U svom obraćanju džematlijama glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Banja Luka govorio je o porodici i njenoj važnosti, značaju i ulozi. Da ako Bog da Ramazan, odnosno post kao vjerski ibadet, kako odnose popravlja u krugu porodice, tako isto da se prenese na komšiluk, na druge naše komšije, susjede s kojima živimo, evo ovdje u Banja Luci, sa pravoslavcima, katolicima. Među džematlijama koji su sinoć u Ferhadiji klanjali prvu teraviju, vladala je posebna atmosfera, a kako ističu, ova večer svečana je za sve muslimane. Jer dolazi mjesec Ramazan, to je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana. To je ujedno mjesec kad svi muslimani se počinju da poste i da se odriču u ime Allaha. Pa veliko je to u životu jednog vjernika, a ja sam već obavio i hadž. Ovo je poseban mjesec Ramazan, najznačajniji mjesec u islamskom kalendaru. To je nama čast da mi to doživimo, da ovaj mjesec Ramazana ispostimo. U tome mjesecu mi se moramo da popravimo u svakom pogledu što se tiče vjeri. Moramo da klonemo se svih onih negativnih stvari. Vjernici su napomenuli da im je drago što su dočekali obnovu Ferhat Pašine džamije koja je svečano otvorena u maju prošle godine. Sa zalaskom sunca danas će biti okončan i prvi dan posta. Toliko u Dnevniku. Ramazanski program Televizije Alfa pratite od 19:45 do 21:00. Prije kraja još vijest da današnjim utakmicama je završena borba za opstanak u premijer Ligi Bosne i Hercegovine, odnosno Ligi za opstanak. Od iduće sezone u elitnom rangu BH nogometa nećemo gledati Olimpik i Metalege. S druge strane, u Ligi ostaju Vitez i Čelik. Detaljnije o sportskim aktualnostima odmah nakon Dnevnika. Vama ugodno večer.